U Domu kulture je održan polugodišnji koncert Osnovne muzičke škole Branko Smiljanić, na kojem su učenici pokazali svoje znanje na muzičkim instrumentima i nove kompozicije koje su savladali tokom prvog polugodišta školske 2024-2025. godine. Koncert su pratili brojni roditelji i građani, među kojima i načelnik opštine Igor Savković. Ova godina je bila jako uspješna za našu školu i zaista mi je drago što ponovo imamo veliki broj upisane djece u muzičku školu, rekao je direktor Ivan Ristić. On je istakao da roditelji prepoznaju muzičku školu kao bitan faktor u vaspitanju i obrazovanju njihove djece. Večeras polugodišnji koncert učenika u našem područnom odeljenju u Kozarskoj Dubici. Evo, u decembru mjesecu sumiramo rezultate u ovoj godini kalendarskoj. Bila je veoma uspješna za našu školu. Posebno nam je drago što zaista imamo i ove godine dobar upis. Veliki broj učenika je izrazilo želju kako i u Dubici, tako i u Gradišci da pohađa muzičku školu. Roditelji prepoznaju muzičku školu kao bitan, da kažem, kao bitan faktor u vaspitanju i obrazovanju njihove djece. Večeras će nam se predstaviti učenici sa svih odseka koji postoje u Kozarskoj Dubici. Mi smo pored redovnih aktivnosti imali i učešće učenika na brojnim takmičenjima. Posebno nam je drago da ove godine dve učenici iz Kozarske Dubice su nastavili put prema muzici, prema srednjoj muzičkoj školi i ja se nadam da će večeras biti publika zadovoljna. Na kraju svake kalendarske godine mi priređujemo naš polugodišnji koncert i to je za nas presjek jednog polugodišta, a sljedeće polugodište nas očekuje puno više posla jer djeca se pripremaju za razna takmičenja, tako da ćemo i tu da pokažemo naše rezultate, kazala je nastavnica muzičke škole Ivona Burazor. Djeca su vrijedna, dobri su, uz naš rad i trud i oni napreduju. I dalje radite u prostorijama osnovne škole Sveti Sava? Jeste, da, i dalje radimo u osnovnoj školi Sveti Sava. Evo ovom prilikom ja stvarno želim da se zahvalim osoblju osnovne škole jer su nas prihvatili, tako da slobodno možemo reći da su to i naše prostorije. Ja sam Nikola Turbarac, pohađam drugi razred osnovne muzičke škole Branko Smiljanić. A koji instrument sviraš? Gitara. Dobro večer, moje ime je Lana Zgonjanin, pohađam drugi razred osnovne muzičke škole Branko Smiljanić i sviram klavir. Evo, već u drugom razredu naučile su se i note, bolje se pozna instrument, pa evo, ima li napretka, da li se zna dosta kompozicija, da li se zna svirati i mimo onih kompozicija koje se uče na časovima? Pa, zna se sada više nekako od prvog i pripremnog razreda. Obično sada radimo nešto više sa nastavnicom, planira da nas vodi na takmičenje i tako dalje, pa može se nekako od tog truda pokazati. Svakako sve što je ona rekla isto i za mene.
Jeste, napredak se mnogo promijenio od pripremnog ili prvog razreda. Mnogo se trudim ja i nadam se pozitivnim rezultatima. Da li evo sad imate želju da svirate možda još neki instrument dodatno ili evo to je samo jedan instrument koji ste odabrali? Pa ja bi možda najradije ostao na gitari. Pa isto kao što je i on rekao, mene nekako klavir tako bio povezao i ja uživam u tome. Na koncertu su se predstavili učenici na solo instrumentima, klavir, harmonika, gitara i violina, a publika je čula mali i veliki hor i orkestar harmonika.